Evo, dobar dan svima. Prvo bi naravno pozdravio voditeljicu podružnice gospođu Šarić, isto tako i ravnateljicu Doma za starije osobe Trešnjaka gospođu Grozić Perić, sve ovdje prisutne zaposlenike doma, te isto tako sve korisnike i korisnice Doma za starije i nemoćne Trešnjaka. Isto tako i ravnatelja Regeje, dogradonačelnika, dogradonačelnicu, pročelnicu Ureda za gospodarstvo, sve one koji su radili na ovom projektu. Lijep je sunčan dan i nema ništa ljepše na sunčan dan nego predstaviti još jednu solarnu elektranu u gradu Zagrebu. Jučer smo posjetili, kao što znate, osnovnu školu Retkovec, to jest prekjučer, koja je energetski obnovljena kao jedna od preko 50 javnih zgrada koje jesu ili će biti energetski obnovljene do 2026. Tamo smo isto tako pustili u pogon jednu solarnu elektranu na krovu te škole, a evo danas ovdje u trajni pogon puštamo još jednu. Ono što treba spomenuti jest da je grad Zagreb, kad smo preuzeli upravljanje gradom, imao instaliranih elektrana na krovovima javnih zgrada samo 0,7 MW. Znači, instalirana snaga svih solarnih elektrana na svim projektima, svim krovovima grada Zagreba je bila 0,7 MW. Sad sa završetkom ovog projekta ukupna instalirana snaga elektrana na gradskim krovovima će biti 2,5 MW. Znači, mi smo u ovih 2,5 godine 3,5 puta povećali kapacitete solarnih elektrana u gradu Zagrebu u odnosu na ono što se prije nas napravilo u zadnjih 20 godina. Znači, još jednom, u 3 godine smo 3,5 puta povećali ono što se napravilo u zadnjih 20 godina, ali ovo je samo početak. Jer naime, pred ugovaranjem je trenutno 16 elektrana snage 1,4 MW po PPA modelu, a isto tako su u planu još 52 elektrane financirane iz proračuna grada Zagreba putem zajma Europske investicijske banke ukupne snage čak 5 MW. Te još je u planu oko 20 elektrana za tržište putem gradske firme Zagrebački sunčani krovovi snage oko 4 MW. Znači, još jednom, do kraja sljedeće godine grad Zagreb će otvoriti 100, oko 100 novih solarnih elektrana kapaciteta oko 13 MW, što je povećanje 20 puta u odnosu na solarne krove koje smo zatekli u gradu Zagrebu kad smo preuzeli upravljanje. Znači, još jednom, u našem mandatu ćemo 20 puta povećati instalirane kapacitete solarnih panela na gradskim krovovima i izgraditi oko 100 novih solarnih elektrana na domovima za starije, na školama, na vrtićima, na ambulantama, na sportskim objektima i sl. To je samo početak, jer smo kao grad Zagreb se preuzeli smo obavezu, koja nam je velika čast, da smo jedini grad iz Hrvatske koji je odabran od strane Europske unije da bude klimatski neutralan do 2030. godine. I upravo ovakvim hrabrim, snažnim koracima naprijed možemo to i postići. To je vrlo ambiciozan cilj koji smo si sami zadali i za što smo i prepoznati od strane Europske unije. I na zadnjem sastanku sa predstavnicima Europske komisije su pohvalili sve naše napore i u ozelenjivanju grada. Znate da smo postavili 8000 stabala ove sezone i u energetskoj obnovi i u ovakvim projektima gdje postavljamo solarne elektrane na gradske krovove. Ono što bi isto tako trebao reći malo više o ovom projektu, da je on dio projekta Solizak. Već je ravnatelj Regeje spomenuo i ostale objekte koje su u sklopu ovog projekta. Ali evo, reći ću još jednom, znači imamo dom za starije osobe Trešnjaka 1 na lokaciji Drenovačka, ali isto tako i na drugoj lokaciji doma za starije Trešnjaka, zatim bazenu Utrine, zatim Socija Kuševec, zatim klinika za psihijatriju Sveti Ivan, koju smo isto tako već predstavljali. Imamo dvije u pokusnom radu, dječji vrtić Trnsko i bazen Jelkovec. Kroz nekoliko dana će i one isto tako biti u trajnom radu. I još imamo elektranu na bazenu Svetice. Kao što smo rekli, ukupna električna snaga samo ovih 8-9 elektrana je 1,4 MW i vrijednost projekta je preko 1,1 milijun eura i 85% novca je došlo iz takozvanog Norveškog fonda, odnosno mehanizma Europskog gospodarskog prostora Islanda, Lihtenštajna i Norveške, i ovim prilikom želim isto tako zahvaliti veleposlanstvu Norveške na suradnji na ovim projektima, tako da doista se trudimo ne samo
kad god možemo, naravno da financiramo ovakve elektrane iz gradskog proračuna ili putem zajmova zelenih Europske investicijske banke, ali uvijek se trudimo kad god možemo povući novac iz nekakvih fondova međunarodnih kako bi olakšali teret na gradski proračun i kako bi imali novca za još ovakvih sličnih projekata u budućnosti. Ono što isto tako treba reći, zahvaljujući ovoj solarnoj elektrani, konkretno na ovoj zgradi, zadovoljit će se 50% potreba za električnom energijom tih zgrada. Tako da, u svakom slučaju, ne samo da ćemo imati dio električne energije koji će se dobivati direktno proizvodnjom ovdje na lokaciji, nego ćemo isto tako imati i manje emisije stakleničkih plinova i time i grad Zagreb, kao što sam već rekao, daje veliki doprinos u borbi protiv klimatskih promjena. Evo, to je ono što su neki od glavnih projekata koje trenutno radimo u različitim mehanizmima, nešto, kažem, financiramo sami, nešto kroz PPA model, nešto ćemo kroz Zagrebačke sunčane krovove, nešto kroz Norveški fond i, kao što sam najavio, 100 solarnih elektrana planiramo otvoriti do kraja ovog mandata i to će 20 puta povećati solarne kapacitete na gradskim krovovima. A uz to ono što radimo je da građanima olakšavamo da i oni postavljaju male solarne elektrane na svoje krovove putem ove aplikacije koje ćemo još malo predstaviti sljedećim tjednima. Tako da građani isto tako vide na koji način smo im olakšali da i oni proizvode energiju iz električnu energiju iz snage sunca. Hvala projektantu, hvala izvođaču, hvala nadzoru, hvala svima iz Doma za starije Trešnjaka i svim nadležnim uredima koji su radili na ovom projektu i Regeji. I vjerujem da se i veselim se da se vidimo opet na otvaranju ovakvih sličnih solarnih elektrana u budućnosti. Hvala još jednom.